kad bi bili ostaće, Chelsea su nam pobrati. Primetno je kada su uvijek su Englezi, ali u ovoj sezoni otimični su i mnogi noviteti u Mirinu, koji dobara bakljade koje nisu bile karakteristične za jug i tako malo sad pomješano nešto englesko i italijansko na Mirini. Pa da, pošto desilo se ono što se desilo, taj rat i mnogo ljudi je otišlo u neku monotoniju životnu i sad mi znači s tim bakljadama i s tim spektaklima stadionu pokušavamo da vratimo ljude. Mislim da nam uspjela sve više ima ljudi, našim utakmica 10-15 hiljama ali manjim ove godine, mislim da je baš to zbog toga. I, znači,